Bog da pristupiti dodjeli diploma i poklona današnjim ovoj našoj djecici, koji su, hvala Bogu, učili Kur'an i Kerim. Evo ja ću iskoristiti ovu priliku zaista u ime Allaha da se zahvalim džematskom odboru, predstavnicima mjesne zajednice, hvala vam. Jer pazite, svako voli hediju, a posebno naša djeca. Ali evo ja ću iskoristiti priliku da predam ovu jednu lijepu diplomu kao trajno sjećanje i ovu lijepu knjigu od šejha Alima Ajda El Karnija i još ima nade. Braćo i sestre, uvijek ima nade, samo Allahu dželešanu padat na sečdu. Poklanjam za izuzetan trud u izveđenju generacije Hatmi, uvaženom muallimu, mom kolegi Neđad Efendi. Allah čestitam. Sad dajte te hedije da nam se djeca još budu nasmijani ako Bog. Ja ću sada prozivati djecu, oni će prilaziti. Mutevelija će uručiti poklone, a glavni imam će uručiti svjedodžbe. David Eldar, sin Semina i Nahide. Čestitam, Afer, dobro si učio, maša. Radić Almin, sin Derviša i Enesi. Čestitam, ti si srednja škola, svaka čast, samo nastavi tako, Afer. Vlamočak Amila, Čiji Faše i Rasemi. Čestitam Amila, samo nastavi tako učiti, nastavi. Da učiš Kur'ana. Šehića Iša, čerka Hameda i Nermine. Čestitam, mašala, Aferi. Bilkan Almedina, čerka Rasima i Alme. Čestitam Almedina, Aferi. Samo nastavi tako. Hoćeš li u medresu? Ja sam čuo nešto. Šehić Hada, čerka Nermina i Nermine. Duša draga, Aferi. Čestitam, svaka čast. Tako. Hamzić Amila, čerka Mukada i Fikretnjevo isto. Mašala, čestitam. Svaka čast, Aferi. Ti si heroina. Ne ovdje ovam sam se, ovam. Tako stane da tu si. Biće ti drago kad se udaš da tu sliku gledaš. Bog da. Jesmo, brate? Aj, kasnije ćemo se sliku. Dobro. Radić Emina, čerka Envera i Gafire. Čestitam Emina, Aferi. Dadić Alma, čerka Naheda i Azra. Čestitam, samo nastavi, Aferi. Hamzić Dalila, čerka Emira i Fatime. Allah mu ga reći, čestitam čerka. Huseinović Amina, čerka Nedžada i Sejade. Čestitam, Aferi. Kurbegović Adna, čerka Jasmina i Salmine. Čestitam čerka, Aferi, Allah te nagradi. Šehić Lamija, čerka Ferida i Emsade. Allah mu ga reći, čestitam. Mašala, lijepo učite, hvala Allah. Hamzić Ajla, čerka Hidajeta i Enise. Čestitam, kako ti lijepo glas imaš. Hoš ti u medresu? Ako Bog da. Pašić Mesada, čerka Dženana i Elme. Aferi, tako lijepa i nasmijana. Šehić Lejla, čerka Hameda i Nermine. Čestitam. Ona je sad prvi sred. Mašala, Allah mu ga reći. I Zed Zarina, čerka Suada iz Umrete. Allah mu ga reći. Samo nastavite tako. Hvala Gospodu. Joj sebe. To ima i pokret za mene. Allah vas nagradi. Svaka vam čast, Aferi. Ovo je zabavno. Za mene? Mašallah. Sad ste mi još draži, Allah. Allah vas nagradi. Evo ovako, samo bih vas zamolio za još malo strpljenja. Želio bih se, dakle, kao imam ovoga džemata, zahvaliti